nikada nećeš nešto radi Allaha ostaviti, neki haram, da ti Allah neće to nadomjestiti u halalu. Radi se o Ebu Bekru, Al-Ansariju, Al-Bezaziju. U njegovoj biografiji stoji. Krenuo je na hač. I na tom putovanju nestao mu je novac. I pomogli su mu neki da ima hranu, ali više je bio gladan nego sit. I pazite, kad ste u teškoj situaciji, Allah vas tad stavlja na kušnju. On u Meki pronalazi ogrlicu koja je bila skupocijena. Dakle, čitavo jedno bogatstvo malo vrijedila je ta ogrlica. A nikad nije bio potrebniji. Dakle, u velikoj potrebi je bio. Doslovno gladan. I uzeo on tu ogrlicu i čuje čovjeka koji pita da neko nije pronašao ogrlicu. Takvu i takvu. I on ide, traži tog čovjeka i dolazi do njega i kaže, reci mi, u čemu se nalazi ta ogrlica i kakva je. I on preciznije opiše i on oglašava da je spreman dati veliku nagradu komu vrati ogrlicu. A on se već donio odluku. Ne, ja ovako nešto mogu raditi samo u ime Allaha. Daje čovjeku ogrlicu i žurno se okreće i odlazi. A čovjek viče za njim, vrati se mladiću. Vrati se, da te nagradim. Ne, on se ne vraća. I obavio hadž, vratio se kući. Nakon nekoliko godina krenuo je taj mladić na put. Lađom. Na tom putovanju desila se oluja. Brod se prevrnuo. I on je jedini koji je preživio u tom brodolomu. Isplivao je na jednoj dasi na nekakvo ostrvo. I vidio je da ima džamija, ne zna nikog na tom ostrvu, ode u džamiju. Kad je došlo vrijeme namaza, ljudi se iznenadili, nepoznat čovjek, još i mokar. S njim razgovaraju, kad su vidjeli da zna učit Kur'an, da zna čitat i pisat, onda su ga zamolili da uči njih i njihovu djecu Kur'anu, čitanju i pisanju. Nije on imao nikakvog izbora. I on prihvata njihovu ponudu. Ostaje kod njih. Našli smo smještaj. Kad su ga bolje upoznali, kad su vidjeli koliko je to plemen čovjek, a usto još i učen i pobožan, oni su razmišljali kako da ga zadrže na ostrvu. A najlakše je mladića zadržati tako što ga oženite. I oni dolaze s prijedlogom. Kažu, hoćeš li da te oženimo? A on kaže, pa nemam kuće, nemam ništa. Nemam ni primanja. Kaže, imamo mi za to rješenje. Mi imamo jednu jetimu koja je izuzetno lijepa. Smatramo je najboljom, najplemenitijom djevojkom na ostrvu. Ona ima kuću. Ima i metak. Ti ako prihvataš, treba da je vidiš. I on je prihvatio ponudu. Sve je dogovoreno, dan vjenčanja, njegovog dolaska, prelaska u tu kuću. I tu noć kad je došao kod svoje buduće supruge, njegov pogled ostaje ukočen. A ona mu kaže, pa Allaho robe, zašto me tako upadljivo gledaš? Šta je to čudno na meni? Kaže, ne gledam u tebe, ne gledam u tu ogrlicu. Pa kaže, što ćeš gledati u ogrlicu? Nisi me ženio zbog ogrlice. Kaže, otkuda tebi ta ogrlica? Pa kaže, od babi mog ostalo. Kaže, jel te babo bio te i te godine na haču? Kaže, jeste. Jel izgubio tu ogrlicu? Kaže, jeste. Kaže, ja sam mu tu ogrlicu našao i vratio. A ona mu kaže, moj babo, otkako se vratio s hadža, nikada nije namaz obavio, a da poslije toga nije dovu Allahu činio
Jara bi pošalje onog mladića da oženi moju ćerku. Pogledajte, nije htio da uzme na haram način, ostade ogrlica, dobi i djevojku plementu i kuću i metak. S njom je rodio dvoje djeci, pa je onda ona mlada umrla. Kasnije su mu i djeca umrla. Naslijedio njeni metak i tu ogrlicu. Zato se nekad treba ustegnuti radi Allaha, ostaviti haram, Allah će ti to nadomjestiti u halalu.